Iskrenost vodi čovjeka u džennet. Došlo u hadisu koga bilježe Buhari i Muslim od Ibn Mes'uda radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: držite se iskrenosti, istine. Jer istina vodi ka dobročinstvu, a dobročinstvo vodi u džennet. I čovjek će, kaže, stalno govoriti istinu dok ne bude kod Allaha upisan kao istinoljubiv, onaj koji stalno govori istinu. Poštovani gledalci, assalamu alaikum. Moje ime je Mirza Velagić i nalazimo se ovdje u džami u švedskom Jönköpingu, gdje smo sudionici seminara, islamskog seminara sa doktorom Safet Kuzovićem. Dobro nam došli. Kao što vidite, iz druženja u druženje vaš broj se povećava. Alhamdulillah, nikad nije bilo ovoliko posjetilaca na jednom druženju. Nama kao organizatorima je vrlo drago da vidimo ovoliki broj braće. Nadamo se da na sljedećem druženju, koje će najvjerojatnije biti negdje u prirodi, da će broj biti duplo veći. Ujedno se nadam da i sam kvalitet braće raste zajedno sa njihovim kvantitetom. Što se tiče drugog davetskog projekta koji je uspješno realizovan, bar do sada, ispred Švedske davetske organizacije, jeste i naša web stranica sdo.org, na kojoj možete naći video predavanja, tekstove, fetve, kao i odgovore na aktuelna dešavanja, na aktuelna pitanja koja postavljate ili ovdje na druženju ili postavljate putem mailova, a mi ćemo, ako Bog da, u skorijoj budućnosti i napraviti kontakt mail direktno na stranici gdje možete slati direktno svoja pitanja, a mi ćemo se potruditi da nađemo i jednog daju s našeg govornog područja koji će adekvatno odgovarati na sva pitanja koja nam pošaljete. Također, jedan od uspješnih projekata Švedske davetske organizacije jesu i dokumentarni filmovi davetskog karaktera. Prvi od tih filmova jeste film o poslaniku sallallahu alaihi wasallam, koji je urađen u realizaciji našeg dragog i cijenjenog brata Semira Lokmića. Zatim dokumentarni film davetskog karaktera kojeg ste upravo imali prilike da pogledate, Smisao ili cilj života. I treći u nizu, koji je već isplaniran od strane našeg reditelja i realizatora ovih dokumentarnih filmova davetskog karaktera, Semira Lokmića, jeste film koji će, njegov cilj jeste da se kuranske mu'džize, naučne mu'džize, prezentuju kako našim Bošnjacima i drugim narodima sa Balkana ovdje u Švedskoj, tako i Šveđanima, na način da se obiđu istaknuti naučnici iz Švedske sa istaknutih švedskih univerziteta i da se već naučne mu'džize na koje su ukazali islamski učenjaci prezentuju sa strane švedskih intelektualaca. Dakle, da na taj način približimo Kur'an i njegovo značenje
široj publici ovdje u Švedskoj. Dakle, svako onaj ko bude, ko razumije švedski jezik, bit će u mogućnosti da sazna nešto više o Allahovoj subhanahu wa ta'ala knjizi. Posljednji u nizu naših davetskih projekata jeste i škola islama koja je startovala prije godinu dana u Norrköpingu. Ja sam imao prezentaciju prije samog početka ove škole na druženju u Norrköpingu. Upravo tada je bio i naš gost, predavač, koji je i danas sa nama, uvaženi šejh dr. Kuduzović. I pored onog optimizma koji svaki vjernik treba da ima, svaki vjernik treba da posjeduje, ugledajući se na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio optimista i koji je volio optimizam, mogu vam reći da sam prijatno iznenađen zalaganjem braće i sestara u ovoj akademiji, na ovoj akademiji. Braća i sestre su, njih 23, uspješno položili prvi semestar, prva dva predmeta, osnovi akide i siru Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Nakon toga smo startovali sa drugim semestrom. Predavanja iz drugog semestra smo završili u januaru. Braća i sestre su imali ispit danas i njih 11 je već uspješno položilo i drugi semestar, i tako da su oni već spremni za treći semestar. Na drugom semestru imali smo predmete iz osnova tefsira i osnovi hadisa. Na trećem semestru već možemo preći na osnove fikha i osnovi dave, i na četvrtom semestru radit ćemo 40 nevevijevih hadisa. Učit ćemo ih na pamet uz kratki komentar tih hadisa i radit ćemo fik drugi dio. Ja se nadam da će broj studenata biti također veći. Svi oni koji do sada nisu upisali našu školu imaju mogućnost da startuju od trećeg semestra, s tim da će kasnije moći vanredno da polažu, dakle, i drugi i prvi semestar. Predavanja lahko možete naći, imate ih u audio, video i pismenoj formi na našoj stranici Švedske davetske organizacije u kutku koji je namijenjen za školu islama Ibn Kethir. Naš šerijatski recenzent i savjetnik na večernoj školi islama ili Islamskoj akademiji Ibn Kethir jeste naš uvaženi šejh dr. Safet Kuduzović. Assalamu alaikum. Dobro nam došao. Nalazimo se ovdje na seminaru Švedske davetske organizacije i pre nama se nalazi jedan učesnik koji će nam se predstavi. Aleikum selam, zovem se Mustafa Sulejmanagić i dolazim iz Norrköpinga. Je li prvi put da si ovdje na druženju? Pa nije prvi put. Ja sam od organizatora ovih druženja, blagajnik sam u Švedskoj davetskoj organizaciji. Tako sam često tu, manje više 50 druženja sam sigurno proveo. Tako da. 50 druženja, dakle. Kako bi ti opisao, dakle, vaš početak? Početak organizacije, današnjost, kakve razlike ti vidiš? Pa vidi, iz početka dok smo, kad smo organizovali ovakvog tipa ovi druženja i to, znači nije bilo organizovano, bilo je teško raditi, sve se radilo u zadnju minutu, znači sad smo eto napravili tu organizaciju, radi se sve 2 mjeseca unaprijed, se isplanira, tako da je dosta lakše raditi, znači uhodani smo jednostavno što se tiče ovog posla. Koliko dana traju vaši seminari obično? Pa obično počinjemo, znači, od džume namaza,
čitava subota. U nekim gradovima, znači, gdje ima ta mogućnost, ostanemo i nedlju do podne i onda prilike bude rasuto. Koji su najčešći predavači koje primate kao gosti? Pa vidi, mi u Švedskoj davidskoj organizaciji smo opredijelili na neke daje koje dovodimo. Znači, od nje je Šejh Safet Kuduzović, imamo Elvedina Pezića, Hajrudin Ahmetović, Dževad Gološ, Hafiz i tako ima. Mislim, širi nam je krug daja. Sad ne mogu nam, imamo Adnana Nišića našeg iz Norčepinga. Eto, to je otprilike, najviše sa njima imamo ovaj kontakt. Koju korist ti lično vidiš sa vjersko edukativnog aspekta u ovim druženjima? Vidi, ova druženja su dobra kako bi čovjek, da kažem, napunio baterije na naredna dva mjeseca da izdrži do sljedećeg druženja. Znači, jednostavno, ja sam za da budu, i to je Šejh Safet spominjao više puta, da su predavanja fikskog karaktera, znači da budu edukativna. Ovo je više opća, ova predavanja su samo da nas održe, znači da nam malo imam proradi, da se vidimo s braćom, da se druže, familije. Ali mislim da je bitno, imamo školu islama, znači Ibn Kesir, koje vodi Švedska davetska organizacija. Mislim da bi se tu trebali svi uključiti i raditi tu, jer tu učimo vjeru, ono, iz početka smo počeli pa dokliko stigne. Koliko često imate predavanja u školi Ibn Kesir? Pa Ibn Kesir imamo, znači, 4 semestra po 2 predmeta, znači 8 predmeta radimo, već smo 4 odradili, danas su bili zadnji ispiti. Dakle, što se tiče ljudi koji dolaze na vaše druženja, jesu u pitanju isto ljudi koji dolaze iz drugih krajeva Skandinavije, mimo Švedske? Pa jeste, hvala Allahu, iz Finske braća dolaze nam često, sad imamo iz Norveške isto braću koja nam dolaze često. Alhamdulillah, vi ćemo sad da poradimo na Danskoj dole i Njemačkoj, pa kako Allah dadne, znači svi su dobro došli. Mi se zovemo Švedska davetska organizacija, što smo u Švedskoj, ali radimo sa svima, tako da. Obično, dakle, tokom jednog druženja, koliko ljudi se prijavi na druženje? Ovo sad druženje, 120, znači, bilo prijavljeno. Otprilike oko 100 ljudi, imamo taj neki prosjek, sad manje više, ali hvala Allahu, eto, raste, u zadnje vrijeme raste, znači, broj ti ovaj prijavljeni. Hvala ti puno na ovom intervju i nadam se uz Allahovu pomoć da će se ova organizacija još više širiti i da će biti muslimanima Skandinavije od još veće pomoći nego što je danas, i nadam se da ćemo imati uskoro ponovo priliku da porazgovaramo. Hvala vama za vaše vrijeme i da vas Allah nagradi. Salamu alaikum. Tokom seminara imali smo dodjelu diploma vezano za islamsku školu Ibn Kesir, koju organizira Švedska davetska organizacija sa profesorom Adnanom Nišićem. Brat Mustafa Sulejmanović, brat sprema dersove u kamionu. Evo, možete vidjeti obje desetke. Ovo je, braćo, dokaz za mnoge protiv nas. Znači da nemamo opravdanja. Hvala ti. I imamo, dakle, tri sestre, ja ću pročitati njihova imena. Sestra Selvedina Hamza, uspješno položila drugi semestar. Sestra Majna Čiber, i ona je, dakle, uspješno položila sa obje desetke. I sestra Edina Šahinović, također sa obje desetke, položila uspješno drugi semestar. Ja molim Allaha Dželešanu još jednom da okoristi znanjem koje su stekli na ovoj akademiji našu braću i naše sestre, a molim Allaha uzvišenog
da i u srcima ostale braće i sestara koje su ovdje sa nama usadi želju i volju za sticanjem znanja o Allahovoj subhanahu wa ta'ala vjeri. Amin ya rabbil alamin. Wa akhiru du'ana walhamdulillahi rabbil alamin. Tokom seminara je također upriličeno prikazivanje filma. Film se zove Smisao života, kojeg je producirao Semir Lokmić, a gdje je švedska davetska organizacija bila jedan od sponzora. Samo još da podijelimo kao nagradu knjigu Paganski običaji kojima se Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem suprotstavio od uvaženog šejha alima, jednog od alima današnjice, šejha Saliha Fevzana, braći koja se juče pobjedila na islamskom kvizu sinoć kojeg smo održali ovdje na druženju. Pa bi zamolio brata Halima kao kapitena da primi dakle nagradu. Igrače dođe jedan planjer koji je bilo, koji su moje grupe bili, grupa Suna, morca još, tu. Braća, nemoj da se stidi, neka dođu po diplomu, po knjigu. Drugo mjesto. Sviti bi u toj grupi. Ajde, ajde. Snimaš ti ovo tamo iza, čovječ, ovo će biti komedija kad bude gledao. Glumimo glumce. Jako lizi. Moram te nasmijat kad ti neš da smiješ, šta ću? Poštovani gledalci, assalamu alaikum. Moje ime je Mirza Velagić i nalazimo se ovdje u švedskom gradu Štokholmu, gdje... Tako, znaš Mirza, nije lako, dala da se oženiš skoro.